Ja sam Nedžad Imamović, osnivač, lider Facebook grupe Bosansko udruženje građana, Bosanski narodni savez. Trenutno je ta registracija tog saveza u toku. U suradnji sa Bosanskim kulturnim centrom Visoki i predsjednikom tog centra Ivze Fazlića sam napisao jednu kratku knjigu u nazivu Bosanski bukvar. Pod naslov je Bosna, Bosanci, bosanski jezik. Pod naslov govori kakva je tematika ove knjige. Dakle, radi se ovdje o povijesti Bosne, o Bosancima kao narodu, o Bosancima kao naciji i o bosanskom jeziku. Cilj ove knjige jeste da pojasni šta je to bosanska nacija, šta je to Bosanac, koji je u zadnjih 20 godina totalno zagubljen. Umjesto njega pojavljuje se neko nakaradno ime Bosanci i Hercegovci, nešto duplo. A zašto izmišljati toplu vodu? Ako su imali već prije rata ostavljeno to zadnje ime za ime bosanskog naroda Bosanci. Dalje, biti Bosanac znači biti građanin naše države Bosne i Hercegovine. Tako da je moja krajnja namjera i ovog mog udruženja da se ova etnokratija, ova konstitucija faktički promijeni jednom demokratskom i građanskom državom. Dakle, Bosanac znači biti građanin države Bosne i Hercegovine. Tako da ja kao Nedžad Imamović imenom prezmenom ili bilo ko može imati to političko pasivno pravo koje je nama uskraćeno, da budemo birani u vlast, u bilo gdje, u neku državnu instituciju. Dalje, imamo neke 2 godine, kao postoji presuda Zdonić iz Strasbourga, treba napraviti jedan pritisak građanski, da se ta presuda ugradi u izborni zakon i u aneks 4, dio ovog Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ugradnjom te presude Zdonić u izborni zakon i de facto postajemo građanskom državom. Dakle, rušimo tu etnokratiju. Ja to često zovem etnofašizam. Jer ne dati građaninu to političko pravo da bude biran. Šta je njegov obični fašizam? Gospodine Imamoviću, možete nam pojasniti tačno radi građanstva, da građani čuju pojam, u čemu je tačno taktika? Bosanac, Bošnjak. Da, eto, svjedoci smo sada od nekih 20 godina da Bošnjaci sebe nazivaju nacionalnošću ili nacijom, tako i Srbi i Hrvati, oni nisu nacija. Oni su etnija, odnosno narod. Nacija je jedna država, jedna nacija. Ja to zovem imenom Bosanac. Dakle, svi državljani, svi građani države Bosne i Hercegovine su, znači, pripadnost toj naciji. Znači, to je ta bosanska nacionalnost, Bosanac. Bošnjaci, to je jedna novina. Od 1993. godine je tu stvari zloupotreba tog imena. Jer povijesno ime Bošnjaka je bilo prije 100 godina za sve vjere i nevjere. Dakle, tu su bili svi. Od 1993. Bošnjak znači musliman, de facto. Biti Bošnjakom danas je dobiti gazu, dobiti rezerva do 23%. Idete na ruku Srbima i Hrvatima, ovaj se hoće odcijepiti, ovaj hoće treći titul. Bosanci su u cijeloj državi, oni ne daju to. Danas biti Bosanac znači ti braniš Bosnu. Biti Bošnjak ideš u gazu.